prvi put nakon nekoliko decenija redovnog učestvovanja Čajnića na međuopštinskim omladinskim sportskim igrama, Čajniće neće učestvovati ove godine. Ova informacija nas je sve iznenadila. Mi smo se informisali zbog čega je to tako, koji je razlog odustajanja našeg Čajnića od ove, slobodno možemo reći, možda i najveće amaterske sportske manifestacije. Raspitivali smo se u opštini, raspitivali smo se u sportskom društvu i prema našim saznanjima radi se o nedostatku novčanih sredstava. Naime, opština je u svom budžetu predviđala sredstva za most igre kao i svake godine, ali ove godine novi organizator takmičenja podigao je cijene i zaista, kako sam rekli, nije bilo moguće da se to isplati. Razgovarali smo sa gospodinom Nebojšom Nešom Obrenovićem, koji je inače član Skupštine MOS igara, o svemu ovome. Također nas je zanimalo, i to ćete čuti kasnije u razgovoru, da li će biti nekih posljedica zbog ove odluke, jer prema statutu MOS igara, opština koja jedne godine preskoči i napusti MOS igre, dobija zabranu od 3 godine učešća na istom. U nastavku poslušajte naš razgovor sa gospodinom Obrenovićem. Dobar dan, gospodine Obrenoviću. Hvala što stvojili vrijeme za par pitanja. Mi idemo tragom informacije koju smo saznali prije nekih 7 dana, otprilike, da Čajnić ove godine po prvi put neće učestvovati na MOS-im igrama. Po prvi put kako je počelo da učestvuje. I po prvi put od kako su MOS-i igre obnovljene 2001. godine. Šta nam vi kao jedan od članova Skupštine MOS igara možete reći o tome, znate li koji je razlog i da li će to ostaviti nekakve posljedice na dalja učešća Čajnića na MOS igrama? Dragi, ovako, podatak je tačan. Čajnić je po prvi put od 1962. godine i od 2001. godine, kad su MOS igre obnovljene, neće učestvovati. Iako je ove godine u budžetu opštine planiran rekordna cifra 12.500 za sportiste, zbog lošije punjenja budžeta, a ja sam iznio na zadnjoj skupštini MOS gdje sam bio, ja sam okrivio domaćina, jer su domaćini podigli cijene, mogu reći, nenormalno. Ja ću porediti samo cijene sa prošlih MOS igara Dragane koje su održane u Novoj Varoši. Gdje je kolektivni smještaj bio 3 evra, oni su digli kolektivni smještaj, znači to je za spavanje na dušacima ili na krevetima vojničkim. 5 ili 6 evra, ja ne znam koja je odluka koja je skupština, nisam bio na zadnjoj sjednici. Znači na 5 ili 6 evra, to je tako reći duplo. Privatni smještaj koji je u Novoj Varoši bio najskuplji 15 evra, u Kolašinu je 15 evra najjeftiniji. Znači možeš misliti, sve je otišlo gore. Znači, tako da sam ja kao krivio i bez obzira na pare što su rekordno, mi nismo mogli povesti sve sportske, nije bilo teoretske šanse, a bilo bi mislim glupo da idu futbaleri, a da ne idu odbojkarci, da idu košarkašci, a ne idu futbaleri ili već razumiješ, ali kažem, bilo da glupo da ostavimo nekoga, jer sve ta planirana bila za sve sportista. Da, znači mi smo mislili, smatrali, ko što je logično da organizator snosi troškove smještaja sportista, a ipak u slučaju MOS igara to nije tako, nego moraju učesnici da plaćaju smještaj, tako reći, i hranu i sve. Po hotelskim cijenama, smještaj na vojničkim krevetima. Pa nećemo reći, recimo kažem ti kolektivni smještaj, to se ta vojnička, to je 5-6 evra, ne znam ti konačna odluka koliko je vrcena, privatni smještaj je najjeftiniji 15 evra. Mislim, kažem, najjeftiniji poslovi 15 evra, mislim, nigdje veze je Kolašin. A mogu misliti, Dragan, da je kolektivni smještaj sigurno preko 20 evra.
Dakle, to je preskupo, stvarno preskupo. Da, dakle, definitivno Čajnić ove godine neće da učestvuje i šta ste rekli, da li će se to dati na buduća učestvovanja Čajnića, da li se mogu, da će biti takvih konsekvenci, posledica, kazni za Čajnića kao učestvnika. Da. Prema statutu MOS igara, opština koja se ne pojavi na MOS igrama ima automatsku suspenziju 3 godine. Međutim, ja sam Dragan uspio na sastanku, zadnjem sastanku na kojem sam bio, u dogovor, mogu reći sad svojim kolegama iz skupštine, da izađem, da se javim, da obrazložim i svu krivicu da prebacim na domaćina, kao što jeste, jer su podigli cijene stvarno nenormalno. Da su dostale cijene kao Nove Varoši, mislim, ne bilo problem, ne samo za Čajnića, nego i za ostale opštine. Ja ću ti isto reći jedan podatak, Dragane, i nismo, ja sam mogu sam reći da sam se izborio, da su me podržali sve kolege iz svih gradova i Republike Srpske, Srbije, Crne Gore i Federacije Bosne i Hercegovine. Čajnića nije suspendovano 3 godine, mi imao pravo učestvati na sljedećim osnovnim igrama u Užicu. Ali moram samo jedan podatak, Sokolac i Rogaca koji su, Dragane, svakim osnovnim igara učestvali sa preko 200 sportista, ove godine učestvuju sa 40-50 sportista. Znači, to je sve razlika u visini cijena, njima je budžet ostao isti, ali su cijene među im otišle stvarno previše. Da. Tako je Kolašin neki elitni turistički centar, mislim, nigdje vezli. Ja bio sam u Kolašinu, mislim, prvi put. Kolašin, ja ne bih rekao da je veći od Čajnića. Hvala vam odvojeno vreme, nadamo se da će se popraviti finansijska situacija i da će dogodine Čajnić, ako Bog da, da učestvuje, da nastavi svoju tradiciju učestvovanja na međuopštinskim omladinskim sportskim igrama. Nadam se ja, Dragan, to je bolje stvar zbog naših djece, naše omladine koja inače imaju i slabo takmičenja nekih da se pojavi zbog druženja i poznavanja sa drugim sportcima iz drugih gradova. Hvala tebi, prijatno, Dragan.